Crnogorsko društvo za borbu protiv raka u saradnji sa Dječjim savezom u subotu je u Kulturno-informativnom centru Budo Tomović organizovalo izložbu likovnih i literarnih radova sa 13. nagradnog konkursa učenika osnovnih škola. Izložbu je otvorila Tamara Radusinović, PR turističke organizacije Podgorice, koja je uručila nagrade najboljima. Meni je privilegija i veliko zadovoljstvo bilo da uručim nagrade danas i da prisustvujem upravo otvaranju ove izložbe. Naravno, naši mališani su primjer i naravno budućnost naša i oni trebaju upravo sa ovakav način, najbolji način da se ispromoviše, kako naravno ta kampanja u smislu održavanja i sopstvenog zdravlja, a i naravno prirodnog okruženja, jer smatramo da trebamo da čuvamo naše zdravlje, odnosno povodom svjetskog dana borbe protiv duvanskog dima, želim da poručim svima da čuvate svoje zdravlje, ali zdravlje svih oko vas, da čuvate prirodno okruženje, jer će nam priroda višestruko vratiti svojim darovima. I smatramo da naš grad i naša država obiluje mnoštvom prirodnih ljepota i zaista je naša obaveza time i veća da je čuvamo što više od svih uzročnika koji uništavaju, a eto prvenstveno ovaj duvanskog dima, i da na taj način učinimo da ona duže traje, da nam duže služi, a samim tim naravno i sami mi. Za prva mjesta obezbijeđen je sedmodnevni boravak na Veruši, a za druga i treća mjesta pohvale knjige, muzički CD-ovi i CD o Podgorici. U zabavnom programu učestvovali su učenici muzičke škole Vasa Pavić. Tema tradicionalnog konkursa za likovne i literarne radove je bila jedinstvena. Priroda je čista i zelena kada nema duvana i dima. A povod raspisivanja konkursa je obilježavanje Svjetskog dana borbe protiv pušenja.